da li je Evropska unija u pravo vrijeme reagovala, svi ćemo se složiti da kad je u pitanju 92. 95. godina, da Evropska unija nije reagovala u pravo vrijeme i na pravi način, da je trebalo dugo vremena da se one ovdje uključi i da tek nakon svega onoga što se desilo u Bosni i Hercegovini bude dio, važan segment rješavanja problema, pomoći ekonomskoj obnovi, razvoju, usvajanju određenih evropskih standarda, principa i svega onoga što jeste. Mi smo ponekad nestrpljivi, nezadovoljni ponašanjem Evropske unije, što nije jasnija, što nije brža, efikasnija. Međutim, evo vidjeli smo i danas kada je predsjednik Martins govorio kako Evropska unija radi, kako odlučuje, ta jedna komplikovana procedura pojašnjava nam sigurno zbog čega Evropska unija nije tako brza, zbog čega nije efikasna, ali istovremeno daju nam poruku da mi ovdje moramo da puno radimo, da vodimo dijalog, da se dogovaramo, da imamo hrabrosti, da činimo kompromise, jer ako 27 zemalja moraju da se usaglašavaju, valjda mi ovdje, ne znam ti, tri ili više naroda možemo biti efikasniji u tom pravcu.